20. novembar, Međunarodni dan djeteta, obilježen je i u Tesliću. Cilj je jasan, a to je da se skrene pažnja javnosti o potrebi zaštite djece od zloupotrebe, nasilja i svakog oblika diskriminacije. Upravo vođen tom idejom, načelnik opštine Mila Miličević je proveo je dan družeći se sa najmlađim stanovnicima ove lokalne zajednice. Osim posjeti vrtićima, zajedno sa djecom u kino sali pogledao je projekciju filma Crven kapa. Ono što je meni drago, evo danas idemo na projekciju filma zajedno sa djecom iz svih vrtića, gledat ćemo Crven kapu i mislim da će to biti jedan lijep doživljaj za djecu koji će pamtiti, a mi iz opštinske uprave ćemo učiniti sve kao i do sada da ne samo naš državni vrtić Palčić, nego i svi drugi vrtići imaju što bolje uslove za dalji rad. Na prostoru opštine Teslić radi 5 vrtića, jedan javni i 4 privatna. Iz ovih ustanova poručuju da redovno svake godine obilježavaju Međunarodni dan djeteta, naglašavajući da je gest načelnika Miličevića nešto što je obradovalo i djecu i vaspitače. Danas obilježavamo Međunarodni dan djece tako što smo jednom zajedničkom šetnjom sa svim vrtićkim grupama krenuli prema kinu gdje ćemo gledati jedan crtani film. Našoj šetnji se pridružio i načelnik opštine Teslić, a nakon ove aktivnosti djeca se vraćaju u vrtić, u svaku svoju grupu gdje će zajedno sa vaspitačima kroz različite aktivnosti također da na drugi način obilježe ovaj današnji dan. Drago nam je da smo dobili priliku da se družimo s načelnikom. Jutros je bio u našoj ustanovi, djeca su bila zadovoljna, pitala su ga raznorazna pitanja i tako drago nam je da se obraća pažnja na tako jedan važan sektor. Tako da smo sada isto ovdje da gledamo crtani film, svi zajedno, druži se svi vrtići, jako je jedan lijep gest od strane načelnika i uopšte kompletne opštine Teslić. Konvencija o pravima djeteta donesena je na Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija 20. novembra 1989. godine. Sadrži univerzalne standarde koje država potpisnica mora garantovati svakom djetetu, a prvenstveno govori o obavezama odraslih, kao i o obavezama brojnih društvenih činilaca u vezi dječje zaštite.